Što se tiče pristupnih puteva, putevi su očišćeni, mislim, sad smo, nemamo nešto mnogo snijega, zato je i lakše održavati putnu infrastrukturu, ali inače, da ima snijega, to bi bilo očišćeno sve i u redu, ono, kako smo se dogovorili u saradnji sa Direkcijom za saobraćaj i Crna Gora putom, to je Strabag firmom. Što se tiče naše infrastrukture, ona jeste relativno stara, ali sve radi, znači infrastruktura radi, u punom kapacitetu, turistički centar Durmitor dočekuje i radi čitavu zimsku sezonu.